profesor muzike Mirale Mejremić u sve one dobre stvari koje čini za Gračanicu, kao što je njegovanje bosanske tradicionalne muzike kroz ansambl Etno Art, kroz gradske i školske horove, godinama pomaže djecu da se predstave kao mali kompozitori, aranžeri i pjevači na festivalu Mali kompozitor koji se svake godine održava u Banja Luci. Prvi festival dječjeg muzičkog stvaralaštva Mali kompozitor koji se održava u Banja Luci održan je 2007. godine. Na poziv Udruženja umjetnika grada Banja Luka Art Puls, znači koji je organizator tog festivala, ja sam se uključio znači u realizaciju tog projekta od 2007. godine i evo ovo je sedmi po redu festival. U taj projekat mene onako to zainteresiralo iz razloga što je uključeno negdje oko 40 muzičkih pedagoga, profesora, univerzitetskih profesora, profesora srednjih muzičkih škola, osnovnih muzičkih škola. Sam festival je ima akcenat na razvijanju dječjeg muzičkog stvaralaštva, dječje kreativnosti, što je na neki način naslonjeno na nastavni plan i program muzičke edukacije, odnosno muzičkog obrazovanja. To su jako, jako pozitivni segmenti u okviru znači, muzičkog odgoja, muzičkog obrazovanja. I evo, iz Gračanice i susjednih općina do sada je na festivalu učestvovalo negdje oko 30-ak do 40 učenika koji su bili autori muzike, autori tekstova, bili su izvođači, jedni su bili članovi žirija na tom festivalu i evo na neki način i ove godine učestvujemo znači sa pjesmicom Spomenar. Ove godine na festivalu Mali kompozitor su nastupile Džejna Tursunović, Nedžma Fatušić i Lejla Tursunović. Ja sam Džejna Tursunović. Idem u osnovnu školu Stjepan Polje i peti sam razred i odličan sam učenik. U slobodno vrijeme bavim se sportom i volim pjevati. Za Mali kompozitor čula sam od prijateljice koja je već bila učesnik. I tekst koji je napisala Nedžma jako mi se svidio i uz pomoć nastavnika smišljali smo melodiju i dobili smo pjesmicu Spomena. Ja se zovem Nedžma Fantušić, idem u osnovnu školu Stjepan Polje u peti razred i odličan sam učenik. Volim da plešem, pjevam i ponekad da smislim tekst za neku pjesmu. Autorica sam teksta kompozicije Spomena za koju mi je pomoć pružio nastavnik Mirale. Svidio mi se muzika i aranžman koji su uradili Džejna i nastavnik Mirale. Ovo za nas predstavlja bogato iskustvo koje smo pokazali svu svoju kreativnost. Ja sam Lila Tursunović, učenica sam osnovne škole Stjepan Polje i sedmi sam razred. Idem na razne sekcije kao što su horska i plesna, koje su inače meni jako drage. Volim također da učim strane jezike. Moja drugarica Džejna koja je autor muzike Spomenar, ona mi je predložila da pjevamo tu pjesmu u duetu i tako smo zajedno sa nastavnikom Miralemom to sve uvježbale i snimile u studiju u Tuzli. To je neka pjesma koja nama se sviđa, a kako će se sviđati drugima to ćemo tek vidjeti. Sjeti nas na lijepo vrijeme i probudi
Dženina Nedžma i Lejla su u Banja Luci osvojile drugu nagradu publike.